koristim priliku da selam i pozdravim sve prisutne. Zahvaljujem se mesecu Islamske zajednice Zenica što mogu da prisustvujem ovako važnom istorijskom času o donošenju Zeničke rezolucije koja govori o genocidu koji je trebao biti izvršen nad romskom populacijom u Zenici. Možda ću najbolje to slikovito prikazati u jednoj priči mog rahmetli dide koji je bio trgovac na Zeničkoj pijaci. Jednom prilikom ja sam otišao da mu pomognem pri kraju radnog vremena i zajedno smo krenuli put kuće. Na potezu od Kamenog mosta prema robnoj kući Zeničanki zastali smo pored sadašnje zgrade Varteksa. Tamo je stajao natpis advokat Fadil Imamović. Stali smo i on reče: "E, dijete drago, da nije bilo njega, danas ne bi bilo ni nas." I onda dječje pitanje: "A kako?" Kaže: "Već su bili spremni vagoni, kompozicija koja je trebala da zeničke Rome vodi prema Jasenovcu i da se izvrši genocid. U zadnji čas se pojavljuje naš Fadil sa depešom i obustavlja sve." Depeša. Šta je sad tu? I kasnije, jeli, ja saznajem da je to praktično dokument Zenička rezolucija koji je potpisao 27 uglednih Zeničana, intelektualaca, muslimana. Šta? Oni su praktično sačuvali svoje prijatelje i komšije Rome. Spasili od genocida i transporta u Jasenovac. I šta dalje? Onaj. Kaže Dido. Onaj. Da. Fadil Imamović je jedan veliki čovjek. Iz te njegove priče bilo mi sve jasno i tako vremenom, jeli, ja sam saznao i ko je Fadil Imamović. Imao tu čast da ga ju poznam. Ovaj, jel, preselio je 1997. ako se sjećam, nešto malo poslije rata. Dido i Fadil su bili istih godina, tu negdje Dido je bio 906. godište, a rahmetli Fadil 912. godište. Šta? Naravno, Romi Zenice su zahvalni našem Fadilu i svim ostalima koji su bili potpisnici ove Zeničke rezolucije. Ja, kao gradski vijećnik, se posebno zahvaljujem i pokušat ću putem inicijative na gradskom vijeću da se određenim ulicama dodijeli ime Fadila Imamovića i Zeničke rezolucije. Toliko.